predsednica Kotorske opštine Marija Ćatović na 27. sjednici Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Savjeta Evrope. Zeleničanin Mladen Pješčić suočen sa višedecenijskim problemom taloženja kamene prašine i kreće na njegovom imanju. U Kotorskoj luci u odnosu na isti period prošle godine uplovilo 10% više jahti i 1,3% manje brodova. Predsjednica opštine Kotor Marija Ćatović učestvuje na 27. sjednici Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Savjeta Evrope. Na samom početku 27. sjednice izabran je novi predsjednik Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti Savjeta Evrope, Jean-Claude Frecon, član francuske delegacije u Kongresu koji će tu dužnost obavljati naredne 2 godine. Članovi Kongresa će razmatrati izvještaje o lokalnim izborima u Holandiji, Ukrajini i Gruziji. Na dnevnom redu je i nekoliko tematskih debata, kao što su debata o dovoljnim izvorima prihoda lokalnih vlasti, međuregionalnoj saradnji, ulozi medija o izgradnji participativne demokratije, promociji jednakih mogućnosti za osobe sa invaliditetom, promociji različitosti kroz međukulturni dijalog i strategiji komunikacije, navedeno je u saopštenju za javnost iz Kotorske opštine. Zeleničanin Mladen Pješčić suočen je sa višedecenijskim problemom taloženja kamene prašine i kreča na njegovom imanju, a kako kaže, uzrok je kamenorezačka radionica Dragana Mrkajića. Prilikom obrade kamena, kamena prašina koja je prema Pješčićevim riječima i radioaktivna, taloži se u odvodnom kanalu u blizini njegovog dvorišta. Sve traje od 1981. godine, kada je Mrkajić iz Medljina preselio radionicu u blizini Pješčićeve kuće. Rešenje o ovome odvodnjavanju, odnosno o ovome talogu, on je našao što je kupio oko 150 kvadrata od komšija i uveo vodu u kanal za odvodnjavanje vode. I to u vremenu kad su velike padovine, ovaj potok je prihvatao vodu i odvodio je u Opačicu. Iz Opačice voda je išla u more. Sada on je ispod moje kuće na dužini, vidite, 80 metara, napravio taložni bazin. To više nije kanal. On je širine negde 2 metra, a dubine metar, metar i 20. I to bude otprilike 2 godine, tu se taloži taj talog koji dolazi iz njegove radionice. Pješčić tvrdi da mu je zbog taloženja vode oštećen trotoar i ploča na kući. To dosta videli sada, pukotinu na ploči u prizemlju. Evo i ovde, na trotoaru vidi se da je počelo da puca, jer ovaj kanal je oko 6 metara udaljen od temelja moje zgrade. S druge strane, vlasnik kamenorezačke radnje objašnjava da je ekološka inspekcija uradila analizu otpadnih voda, te da je kreč bezopasna supstanca. To su čiste laži i sve, jer ekološka, prije 5 godina ekološka iz Podgorice, jasna zarubica iz ovoga vlade, došla i poslala ekipu tako da su radili analizu otpadnih voda i to je u redu, to je okej, znači sve to. Jer ja obično režem kamen od krečnjak, naš krečnjak od kojega se pravi i kreč i sve to, tako da ljudi su nekad u bistijarne stavljali kreč da bi se čistilo bilo. Tako da komšija jezda je rudarski inženjer, ali nema pravo tako da priča. Ja svake godine potrošim dosta para zato što su zatvoreni ovi kanali. Evo, smilova se opština, pa kanali su, evo, rade se sad kanali otpadnih voda. Ja imam 2 separatora velika i 2 mala separatora koje to redovno čistim i tu. Ali ja ne mogu sve da pokupim ono što ide, razumete. Tako da ja čistim ove kanale zato što nema prolaz vode, nema da odlazi. Na pitanje kako komentariše Pješčićevu konstataciju da mu je pukla ploča od kuće te da su mu uništeni trotoari, Mrkajić dodaje. Ploča? Njemu je kuća 8 metara od kanala. Znači ja kad čistim kanal, ja ne mogu da shvatim kako može njemu da se desi da pukne kuća.
Do komentara komunalne policije nismo uspjeli doći. Nadležni danas nisu odgovarali na pozive. Nezvanično saznajemo da su ipak izašli na teren, pa možda i nađu neko rješenje nakon višegodišnjeg čekanja. U Kotorskoj luci u odnosu na isti period prošle godine ušlo je 7% više putnika. Direktor Rade Luka Kotor Vasilije Kusovac kazao je da je broj jahti u odnosu na prošlu godinu bilo 10% više, a brodova 1,3% manje. Veoma smo zadovoljni kompletnom sezonom, a da sve teče po planu i u oktobru govori podatak o današnjim uplovljavanjima megakruzera Mainship Free sa oko 2000 putnika i atraktivnog motornog jedrenjaka Royal Clipper, redovni gosti u Kotora i Boke. Sezona teče uobičajenim tokom i prema najavama, a dinamika će se nastaviti do 24. novembra, kada glavnu cruising sezonu zatvaramo na najljepši mogući način dolaskom broda Queen Elizabeth, koji će u luci boraviti od 8 do 18 sati. Kada je riječ o sljedećoj sezoni, imamo najave da će sve biti nastavljeno istim tempom. Za idućih par godina imamo lijepe najave koje potvrđuju da su Luka Kotor, Boka i kompletna država sve bolje pozicionirani na turističkoj mapi svijeta, zaključio je Kusovac. Završni radovi na rekonstrukciji i uređenju gradske rive i šetališta Pine u Tivtu opet kasne u odnosu na planiranu dinamiku i teško da će biti okončani do kraja oktobra, kako je to ranije obećano iz lokalne uprave. Još nije počela instalacija novih stubova javne rasvjete koji su po posebnoj narudžbi izrađeni u Francuskoj, a radnici nikšićke firme Erlang laganim tempom i bez upotrebe bilo kakvih mehaničkih pomagala, uključujući čak i mješalice za beton, kamenom popločavaju preostale neuređene dijelove rive i obalnog šetališta. Proteklih dana na takozvanom licu mula na Pinama počela je i montaža čeličnih ankera na koje će biti postavljeni novi posebni gumeni fenderi, bokobrani za brodove koji će pristajati na gradskoj rivi. Pri tome ekipa građevinaca iz Nikšića koristi improvizovani splav koji jedva viri iz vode dok na njemu stoji radnik koji bušilicom buši rupe za ankere, a istovremeno ga dvojice kolega na rivi konopima pridržavaju da se splav ne prevrne. Iz maslinarskog društva Boka pozivaju food blogere da se prijave za takmičenje za najbolji recept za mediteranski ručak. Mreža mediteranskih gradova Ulje, čiji je Tivat jedan od osnivača, organizuje takmičenje food blogera u okviru foruma mediteranske ishrane. Sve informacije za učešće nalaze se na sajtu maslinarskog društva Boka. Kancelarija za prevenciju bolesti, zavisnosti i pitanja mladih opštine Tivat i Omladinski klub ovih dana realizuju predavanje sa osnovcima na temu vršnjačkog nasilja kao i nasilja uopšte. Nakon rada na časovima odjeljenskih zajednica sa đacima i razrednim starješinama u 7. i 8. razredu, radilo se i sa učenicima 9. razreda osnovne škole Drago Milović, a u planu je da se tokom prvog polugodišta posjeti i škola Branko Brinić u Radovićima. Predavanje će u narednom periodu se održati i u Srednjoj mašinskoj školi Mladost, sa čijim je đacima Kancelarija za prevenciju bolesti, zavisnosti i pitanja mladih prije 4 godine i krenula sa sličnim aktivnostima, gdje je regrutovala i obučila određen broj vršnjačkih edukatora, kazala je predsjednica Kancelarije Darka Ognjanović. U shopping centru Kamelije u Kotoru s jutra će u 19 sati biti organizovano gostovanje Snežane Radojičić, profesorice književnosti iz Beograda koja 3 godine putuje oko svijeta na biciklu. Iz Slovačke je preko Karpata, Balkana, Srednje, Centralne i Južne Azije, Dalekog istoka prevalila 31.000 km. Kotoranima će pričati o svojoj avanturi i promovisati knjigu Za kotrljajme oko svijeta, koja govori o putovanju koje još traje. Kotorsko-srpsko pjevačko društvo Jedinstvo u okviru programa kojim proslavljaju jubilej 175 godina rada organizuje promociju knjige Serbobranke Rista Milića večeras u riznici Srpske pravoslavne crkvene opštine, a sjutro u 19 sati koncert u crkvi Svetog Nikole. Nestaju polako tragovi požara koji je u Kotorskoj katedrali Bazilici Svetog Tripuna izbio 22. septembra. Uklonjen je sloj čađi sa poda, ali nisu završeni radovi u galeriji. U toku je čišćenje srebra, kandila, svijećnjaka, dijelova oltara. Na čišćenje čađi čekaju trifore i unutrašnji dio zidova katedrale, vrijedne slike, odežde i jedinstveni komadi dobrotske čipke. Međunarodno vaterpolo takmičenje Olimpijske nade biće održano narednog vikenda. Juniori Katara i Primorca igraće u nedjelju od podne, kada je ti Primorca u subotu od 17 sati dočekuju Budvu, a istog dana od 12.30 u Dubrovniku jug će ugostiti Katarov.
Mlađi kadeti Katara i Primorca sastaju se u nedelju u 10:30. U meču Nada u subotu od 11 sati Katar gostuje Jugu, a duel Primorca i Budve počeće u 15:30. U drugom kolu Lige mladih kadeti košarkaškog kluba Risan 2011 izgubili su kao domaćini od ekipe Hercegnovskog, a sa 82:38. Najviše koševa za poraženi tim dali su Milan Odalović 22, Duško Vulović 8, Miloš Milunović 5 i Dušan Odalović 4 koša.